Dok hoteli Boke, nekada najvećeg hotelskog preduzeća u našoj zemlji, propadaju i pretvaraju se u parkinge, iščekujući da Vectra konačno krene sa prije više od 4 godine najavljenim investicijama, hronični problem Herceg Novog postaje ozbiljna kočnica u razvoju grada. Svjesni svih onih problema koje imamo vezano za turističku ponudu i hotelsku ponudu hotela sa visoke kategorije i ono što danas tržište traži, lokalna uprava je u saradnji sa određenim investitorima, vlasnicima pojedinih lokacija u jednom užurbanom postupku krenula u izradu planske dokumentacije. Stoga, po riječima Mračevića, proces rješavanja zakonskih pretpostavki je u poodmakloj fazi, pa se očekuje da će na lokaciji Žager u Bijeloj već na jesen početi izgradnja objekta kategorisanog sa 5 zvjezdica, kapaciteta 60 smještajnih jedinica. Firma Politropis, znači to je međunarodna firma koja je osnovala svoje predstavništvo u Crnoj Gori, krajem prošle godine izvršila kupovinu te lokacije i od tad je nastala intenzivna saradnja vezano na stvaranju pretpostavki za izgradnju takvih kapaciteta. A kada je riječ o hotelskim kapacitetima, u Herceg Novom trenutno rade nerenovirani hotel plaža Vectra Boke, Institut Igalo i kompleksi Rivijera u Njivicama i Hungest hotel na Toploj, kao i nekoliko manjih hotela. A novina ove sezone je i nedavno otvoreni sportski hotel Adria. Naša ideja je da dovodimo sportske ekipe na pripreme, jer se nalazimo u okviru sportskog centra koji nudi 3 teniska terena sa šljakom, 2 fudbalska terena, jedan sa prirodnom, drugi sa vještačkom travom, sportsku dvoranu i spoljašnji teren asfaltni za mini fudbal. Trenutno se kod nas nalazi, tačnije od 5. jula, ženski rukometni klub Rostov Don, koji zauzima 2. mjesto u Superligi Rusije. U svakom slučaju, Herceg Novom se ipak najviše očekuje od budućeg turističkog kompleksa, koji će se graditi na mjestu bivše kasarne u Kumboru, sa nadom da i to nisu samo obećanja, kao što je dosadašnje iskustvo sa Bokinim hotelima.